Danas je u Višnjićevu otpočela masovna imunizacija stanovništva. Sprovodi se u zdravstvenoj ambulanti od 8 do 20 časova bez prethodnog zakazivanja preko elektronske usluge e-uprava. Kod nas je odziv fenomenalan. Znači, mi imamo do sada oko 80 pacijenata. Taj broj ne mogu ni da predvidim jer oni će dolaziti u toku dana i prijavljuju se. Ja moram da se zahvalim predsjednici Udruženja žena koja je juče na društvenim mrežama objavila, tako da je masovna populacija ovdje obaveštena, pa oni znaju i dolaze. Mi smo pravili prioritet, znači bilo je nekih 40 pacijenata koji su predviđeni od ranije u zavisnosti od indikacije od godina starosti. Pa smo za njih obezbedili prve doze, međutim bit će za sve koji se budu prijavljivali. Vakcinacija će biti danas u periodu od 8 do 8. Ukoliko bude bilo zainteresovanih, bit će i sutra i narednog dana, tako da mogu svi da se prijave. Trenutno se vakcinacija obavlja vakcinom kineskog proizvođača Sinopharm koja se daje u dve doze. Za svakog vakcinisanog građanina odmah je obezbeđena i druga doza. U svakom slučaju, seoske i male sredine su uglavnom stariji svet kojim je vrlo teško otići do nekog većeg centra na vakcinaciju, tako da mnogo zaista znači. Pa sama i starosna dob prijavljenih govori da je napravljen pun pogodak sa izborom. Ja bih se posebno zahvalio i Republici Srbiji, predsjedniku, premijerki na velikoj želji, borbi, znanju da obezbede ovoliki broj vakcina da možemo i po malim sredinama, malim ambulantama da vršimo imunizaciju. Potreban preduslov da bi neko primio vakcinu je da je potpuno zdrav. Ne treba da dolaze ljudi koji imaju neke tegobe dok ih ne saniraju. Pitali smo one koji su danas došli šta za njih znači mogućnost da se vakcinišu u svom selu. Veliko olakšanje, velika prednost. Nema putne oni kombinacija preko telefona, ovo, ono, ima dosta ljudi koji to ne znaju, slabo se služe s tim stvarima, tako da je ovo prava stvar. Puno znači što ne moramo ići u Šid, recimo, jer znam slučajeva koji su se bili prijavili ranije, pa izove u 7 sati navečer. Kako da čovječe ode, baba, deda ili ja isto, kao što sam deda, i da odem tamo, ne? I ja sam čekao samo da će jednom doći ovdje. Na vakcinaciju građani dolaze sa zdravstvenom legitimacijom. Moguće je da se vakcinišu i oni koji nemaju zdravstveno osiguranje ukoliko su državljani Republike Srbije. Sa sobom treba da ponesu ličnu kartu.